hoje está sozinha. Za drugim kanalom od kuće do kuće, gdje sušimo se rudi, gdje sušimo se mogova, u kući od kamena u običnoj ljudi. Mrdnimo guzice, taj vrhunski motiv, izađimo na ulice i recimo da smo protiv. Mrdnimo guzice, taj vrhunski motiv, izađimo na ulice i recimo da smo protiv.